Vodovod AD Prijedor je preduzeće za obavljanje javnih vodnih usluga vodosnabdjevanja za oko 75.000 stanovnika i odvodnje otpadnih voda. Prioriteti u radu su im briga o zdravlju stanovnika, uredno i bezbjedno vodosnabdjevanje i visok nivo zaštite životne sredine. O ovim temama, kao i brojnim pripremama za nove projekte, sa direktorom Vodovoda AD Prijedor, Dragoslavom Kavićem, ovoga jutra razgovara naš dopisnik iz Prijedora, naš dragi Goran Vranješ. Ja ću im poželjeti dobro jutro. Dobro jutro kolegici u studiju Katri u Prnjavoru, dobro jutro našim gledalcima jutarnjeg programa. Ovog jutra smo u jednoj bitnoj ustanovi grada Prijedora, to je Vodovod AD Prijedor. Sa nama je direktor vodovoda, gospodin Dragoslav Kabić. Gospodine Kabiću, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro koleginici u studiju i svim vašim gledalcima. Evo ovoga jutra da malo porazgovaramo o instituciji na kojoj ste vi na čelu, da kažemo, eto, prošla godina kakva je bila što se tiče snabdijevanja, radova, i pa ćemo se malo krenuti za budućnost, naravno. Evo da kažem da smo prošle godine poslovali u ekonomskom smislu, ostvarili smo i određenu dobit koja je sad bila prikazana na završnom računu i koja će se naći na, informacija o svemu tome će se naći na Skupštini grada Prijedora. Mi smo i u tehničkom smislu, tako kažem, imali uredno vodosnabdijevanje, iako su bile velike vrućine, nismo imali restrikcije ni u jednom dijelu grada, imamo dovoljno kapaciteta da uredno snabdijevamo sve naše građane i naša mreža je, kažem, u dobrom stanju. Nakon svih rekonstrukcija koje su krenule već od 2012. godine, mi smo sad jedan dobro stojeći sistem i nemamo problema sa vodosnabdijevanjem na čitavoj teritoriji grada Prijedora, odnosno svagdje gdje je konzumno područje za stanovništvo, za naše stanovništvo. Opet malo vratimo, dakle, na te radove od prošle godine. Imali ste dosta planova, a uradili ste i nešto i preko plana. Pa jeste, mi evo svake godine zajedno sa gradskom upravom proširujemo naše konzumno područje. Prošle godine smo započeli tri projekta nove mreže, da tako kažem, gdje će stanovnici podkozarskih sela, Veliko Palančište, Kafanište i Gornji Orlovci dobiti vodu za piće, odnosno dobit će vodu iz gradskog vodovoda koju nisu imali do sada, već su koristili svoje individualne individualne izvore vodosnabdijevanja, bunari ili lokalne seoske vodovode. To je značajna stvar za našu opštinu i za sve građane koji žive na tom teritoriju, jer će sada u narednom periodu, znači, voda biti distribuisana i u normalnim, da kažem, normalnim vremenskim tokovima i svi će imati normalno i uredno vodosnabdijevanje, što će njima olakšati sigurno život u ovim područjima. Naravno da mi svakodnevno radimo na rekonstrukciji i popravci naše vodovodne mreže, koja je velika. Mi otprilike sada imamo oko 1000 km vodovodne mreže na teritoriji grada Prijedora i pokrivenost opštine je negdje oko 70% čitave teritorije grada Prijedora sa koje se snabdijeva uredno pitkom vodom za piće. Jedno od mjesta na rubu opštine su imali uvijek problema, to je Jelićka, je taj kraj, dakle, rešili ste jedan dio tih problema. Pa da, to je zajedničkim projektom grada Prijedora i grada Banja Luke završen projekat izgradnje primarne i sekundarne mreže na teritoriji grada Prijedora i na teritoriji grada Banja Luke sa izvorišta Crno Vrelo, i to je bio jedan zajednički projekat koji je uspješno realizovan. Ostaje sada da se sada građani priključe na vodovodnu mrežu. Mi imamo negdje otprilike oko već novih, imamo negdje oko 1000 novih priključaka, a plan je negdje do 3500 novih priključaka na tom području. I tako da će i ta regija Omarske, odnosno sva ta sela Jelička, Gradina, Marička i Krivaja, i već imaju uredno vodosnabdijevanje svi oni koji su želeli da se priključe na vodovodnu mrežu. Sada malo da se okrenemo na ova naredna, mislim, ova godina već smo ušli u 24. planovi, dakle, vjerovatno da će da se malo i pojača. Koliko su i sami ljudi koji su vaši korisnici zadovoljni vašim, dakle, radom? Otprilike, evo, grad Prijedor je radio anketu i sad ne mogu tačno da se sjetim, ali veliki procenat je u stanovništva koje koristi vodu sa gradskog vodovoda je zadovoljan isporučenom vodom, a i cijenom koja je takva kakva jest.
Mi ove godine planiramo da rekonstruišemo vodovodnu mrežu u naseljima Orlovača, Donji Orlovci i Garjevci. To je jedan potez gdje je otprilike oko nekih 900 i nešto domaćinstava će dobiti bolje i urednije vodosnabdjevanje. To je dotrajala mreža koja je građena prije nekih 40-50 godina. Evo negdje prije godine zajedno sa vladom Republike Srpske potpisali smo ugovor i u toku ovih narednog perioda treba da se samo dorade neke tehničke stvari u saradnji sa konsultantima koji prate rekonstrukciju, odnosno koji prate ovaj projekat, i nadamo se da će u što skorije vrijeme krenuti taj projekat. Grad Prijedor je raspisao tender i ovdje za jedan dio naselja Čirikin polje koji je ostao, da tako kažem, nerekonstruisan u proteklom periodu, i evo to će i ovih dana krenuti se, mislim da je završena sva tenderska procedura i da će ovih dana potpisati se ugovor i da će preduzeće koje je dobilo ove poslove da će krenuti sa poslovima rekonstrukcije vodovodne mreže, a samim tim to je, opet ćemo, ono što kažem, znači građani će dobiti uredu vodosnabdjevanje. Sad tu imamo velikih problema, jer je doterela mreža, stare su cijevi, ali evo, saradnja sa gradom, nastavljamo dalje sa svim ovim projektima. Saradnja sa gradom je odlična, ali kao kompleksno preduzeće mora biti saradnja i sa vladom Republike Srpske, koliko su oni uključeni u vaš rad. Pa evo, mi smo već imali nekoliko puta sastanke ovdje sa resornim ministrom, gospodinom Minićem, i ministrom privrede i preduzetništva. Mi smo uspostavljali razgovore i odredili konkretne zadatke na koji način će nam vlada pomoći, i imamo pozitivnu, da tako kažem, reakciju njih i spremnost da nam pomognu u narednom periodu. To se prije svega odnosi na neke rekonstrukcije prije svega postojeće zgrade koju mi ovdje koristimo, oko opremanja kontrolnog centra, do opremanja kontrolnog centra koji je kod nas sve automatizovano, i sva potrošnja i sva distribucija vode se prati odavde iz upravne zgrade vodovoda, i mi ćemo u narednom periodu i preko Fonda za zaštitu životne sredine pokušati da obezbedimo neka sredstva za dodatno opremanje naših pumpnih stanica. I za kraj našeg razgovora, dakle, ona bitna stvar, jedna za rad jednog preduzeća, to je da se plaća ono što se potroši. Pa ja mogu slobodno reći da je naša naplata u posljednjih nekoliko godina odlična. Građani su prepoznali šta je to voda i šta znači voda za život jednog građanina. Znači, da bismo mi i dalje nastavili održavati naš sistem, poboljšavati ga, neophodno je da svi oni koji dobiju račune vodu, svoju račun izmiri na vrijeme. Nije puno to na budžet, jedan kućni budžet, kada pogledate koliki su ostali troškovi, a je možda najznačajnije pitanje da imate uredno vodosnabdjevanje, jer ako nemate vode kod kuće, sve ostalo vam je, dolazi veliki problem. Evo, ja mogu slobodno reći da smo mi u nekih ranijih godina imali velikih problema, ali evo, početkom rekonstrukcije iz neke 2012. godine, projektom SEKOM i nastavkom svih ovih projekata koji radimo svih ovih godina, mogu reći da je vodovod došao na jednu stepenicu više u odnosu na mnoge vodovode u Republici Srpskoj i BiH. Gospodine Kabiću, hvala na ovom razgovoru i vidjet ćemo se nekom drugom priliku. Hvala i vama, i još jednom pozdrav svim vašim gledalcima. Toliko za ovo javljanje, za jutarnji program, za televiziju K3 iz Prijedora, Goran Vranješ. Hvala puno našem dragom kolegi Goranu Vranješu, naravno hvala i njegovom sagovorniku, direktoru Prijedorskog vodovoda.